Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina. Mjesec Ramazan je ukrašen jednim posebnim ibadetom. Ibadetom posta. Postiti znači sustegnuti se od jela, pića i tjelesnih uživanja od zore pa do zalaska sunca u danima Ramazana. Dužan da postije svaki punoljetan i pametan musliman i muslimanka, osim u slučajevima valjanog opravdanja za odgađanje ili otkup posta. Osjećajući i glad i žeđ, vjernici se ipak sustežu od pomenutih blagodati i ne pada im na um da se omrse. Iako je ukusna hrana na dohvat ruke, a i svježa pitka voda. Oni znaju da je za post mjeseca Ramazana obećana velika nagrada. U hadisi kudsi stoji da je uzvišeni Allah rekao: svako čovjekovo djelo pripada njemu izuzev posta. On pripada meni i ja posebno za njega nagrađujem. Od poslanika alejhisselam se prenosi da je rekao: u džennetu imaju vrata koja se zovu Rejan. Na njih izuzev postača niko drugi neće ući. Također je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko posti Ramazan vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni grijesi koje je prethodno počinio.